Jedno me napala novinarka Alo zato što sam klao svinje u Čalmi kod Sremske Mitrovice. I rekla, ako sam hteo popularnost da steknem kod naroda, trebao sam idem negde da pomazim tele ili nešto slično. I sad zove ta novinarka i pita me šta radim. Ja kažem, šta, kako? Pa jeste li mi tamo napisali da idem da mazim tele? Ja otišao, mazio tele, odnekud se krava pojavi, zaokupila me i šta da radim sada?